Predstavnica predsjedničkog doma američkog kongresa Nancy Pelosi doputala je u Tajpe, uprkos kineskim upozorenjima. Tajvanska televizija emituje direktan prenos sa aerodroma. Kina je odmah po dolasku Pelosiva na Tajvan izrazila odlučan protest zbog njene posjete i oštro sudila taj potez. U saopštenju Ministarstva spoljnih poslova Kine koji je prenijela kineska centralna televizija konstatuje se da posjeta Nancy Pelosi Tajvanu predstavlja veliku političku provokaciju.